tak dobrih nota. Ma što ti više treba od života. Radio Kiss. U Lazarevačkoj biblioteci Dimitrije Tucović u sredu 1. juna biće organizovana promocija knjige Kao na filmu proslavljene jugoslovenske glumice Dušice Žegarac. O knjizi će govoriti pesnik i pripovedač Karlo Astrahan, zatim direktorka Lazarevačke biblioteke Jasmina Ivanković i pisac Lidija Ćirić, koja za Kiss FM najavljuje ovaj događaj. Inače, Ćirić je otkrila da će na promociji biti prisutna upravo i Dušica Žegarac. Ako ne verujete, evo tona. Dušica Žegarac će nam pričati o mnogim obuhvaćenim i nepoznatim zaboravljenim trenucima filmske istorije, ali pre svega o mnogim nezaobilaznim ličnostima jugoslovenske i srpske kulture koje su negde sklonjene, a mi ih vraćamo na scenu. Vidimo se prvog u biblioteci u 19 časova. Dakle, sreda u 7, svi u biblioteku. Radio Kiss.